Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi svečano je otvoren danas 12. put za redom na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena. Ovom privrednom događaju prisustvovali su predstavnici Privredne komore Srbije i opštine Stara Pazova kao organizatori, a istu je otvorio zamenik pokrajinskog sekretara za privredu i turizam Pavle Počuč. U kulturno-umetničkom programu nastupile su članice maestralnog kvarteta Maestre iz Sremske Mitrovice. Među više od 150 izlagača na prostoru od preko 1200 kvadratnih metara su privrednici Starobazovačke opštine, ali i Srema kao i velikih gradova širom zemlje i inostranstva. Tokom dva sajamska dana planirano je održavanje 7 prezentacija u oblasti poljoprivrede, IT tehnologije, dualnog obrazovanja, turizma, bezbednosti, zdravlja na radu i novim zakonima, a bit će to prilika da nezaposlena lica na sajmu zapošljavanja u petak od 11 do 13 časova pronađu svoje zaposlenje. Drugog dana regionalnog sajma privrede koji se održava na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi bit će održane 4 prezentacije. Turizam u opštini Stara Pazova od 10 sati i 15 minuta, poreska oslobođenja po zakonu o porezu na dohodak građana i zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje od 13 časova i 30 minuta, a zatim i prezentacija analiza najčešćih propusta iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu kao privrednih društava i novine u propisima iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Sajam je za posetioce otvoren u periodu od 10 do 19 časova, a prostori za izlagače su i ove godine besplatni. Elektrodistribucija najavljuje radove za sutra, 28. septembar, u Novim Banovcima, kada će u periodu od 9 do 14 časova bez napajanja biti sledeće ulice: Banatska, Miroslava Antića, Zmajovina, Gorana Šolajića, Pionirska, Dunavska, Banatska, Bačka, Alaska, Lička, Cerska, Fruškogorska od broja 67 i 90, Jovana Raškovića, Milenka Pavlovića od ulice Fruškogorske i Alaske, Beogradska od broja 1 do 45 i od broja 2 do 62, odnosno do Svetosavske. U okviru manifestacije Dani doseljenika, koju organizuje mesna zajednica Nova Pazova i ogranak Staropazovačke biblioteke Petar Petrović Njeguš u Novoj Pazovi, sutra 28. septembra s početkom u 18. časova održat će se književno veče na kojem će se predstaviti istraživanje magistarke Gordane Bejarović pod nazivom Ko smo, odakle smo, a koje se tiče porekla porodica koje su se doselile iz okoline Splita u Novu Pazovu. U subotu 29. septembra od 19. časova i 30 minuta održat će se koncert dva novopazovačka kulturno-umetnička društva, Mladost i Sveti Sava sa gostima, kulturno-umetničkim društvom Kozara iz Prijedora i kulturno-umetničkim društvom Sloboda iz Rumenke. Podsetimo, manifestacija je posvećena čuvanju uspomena na dolazak prvih kolonista u Srem odmah po završetku Drugog svetskog rata. Intrigantna komedija Priča se po gradu po tekstu i u režiji Staše Koprivice, prvobitno zakazana za sutra u 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, se odlaže zbog bolesti glumice i bit će odigrana u petak 5. oktobra u 20 časova. Sve ulaznice koje su kupili gledaoci važiće za taj datum. Podsećamo, Priča se po gradu je komada o površnosti, lažima, ljubavi i prijateljstvu i priča o problemima sa kojima može da se suoči jedna žena u najboljim godinama. Dragan Bursać je rođen i odrastao u Krnješevcima, gde je završio osnovnu školu i kasnije gimnaziju u Staroj Pazovi. Studirao je na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, a kao uzoran omladinac i student bio je aktivan u ondašnjim omladinskim i društvenim organizacijama. Profesionalno se bavio sportskim novinarstvom više od 30 godina na radiju Stara Pazova i kasnije na radio televiziji Stara Pazova. Vodio je i uređivao više emisija, od kojih je najpoznatija Legende sporta, koja je imala oko 200 radijskih i više od 50 televizijskih emitovanja. Realizovao je prenose fudbalskih, košarkaških, odbojkaških i rukometnih utakmica, a prenosio je i događanja u ragbiju. Radio je i na informativnom programu Naše kuće, u okviru koga je vodio emisije Dnevnik i Jutarnji pregled. Autor je emisije Sport specijal, koja je emitovana svake nedelje na programu Radija Stara Pazova preko 900 puta. Uređivao je emisije Sport u Sremu, na radijskom programu emisije Sportski pregled, na televizijskom programu. Pamte se njegove reportaže o izgradnji sportskog centra u Staroj Pazovi od njenog početka do svečanog otvaranja. Izveštavao je o posetama Sepa Blatera, Mišela Platinija i Aleksandra Čeferina, kao i državnih delegacija koje su dolazile u posetu sportskom centru. Takođe, izveštavao je sa priprema fudbalske reprezentacije Srbije u kući fudbala, koji su se emitovali na programima javnih servisa Radio televizije Srbije i Radio televizije Vojvodine. Njegovi prilozi iz sporta redovno su se poslednjih godina emitovali u sportskom programu Radio televizije Vojvodine. Bio je dopisnik sportskog lista Sport i dopisnik sremskih novina više od 15 godina.
Kolege i sportski radnici ga pamte kao vrhunskog profesionalca u potpunosti posvećenog sportu i novinarstvu sa izrazito objektivnim stavovima. Svakoga bi impresionirao enciklopedijskim znanjem iz domaćeg i stranog sporta. Njegove kolumne, osvrti i komentari u okviru njegovih emisija i na blogu Sport Specijal su i više od sportskih tekstova. Naročito je vodio računa o lokalnom sportu i malim klubovima i terenima. Jedan je od najzaslužnijih za održavanje tradicije dodeljivanja prestižne nagrade sportista godine opštine Stara Pazova. Sahrana će se obaviti sutra u 13 časova na mesnom groblju u Krnješevcima. Odbojkaši Srbije savladali su sinoć Italiju u Torinu 3-0. U prvoj utakmici treće faze svetskog prvenstva i došli na domak plasmana u polufinale svetskog prvenstva. Izabranici Nikole Grbića odigrali su sjajan meč, održali pravi čas odbojke domaćinu, pa je mogućnost da ne prođu u polufinale skoro teoretska. Sutra ujutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, uglavnom na jugu i jugoistoku, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, jutarnja od 1 do 8, najviše dnevno od 19 do 23 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.